Gospodine Pančiću, vi ste jedan od saradnika Dunav osiguranja, poljoprivrednik, imate registrovano poljoprivredno gazdinstvo, tako? Da. Recite nam, koliko godina sa Dunavom sarađujete i kakva su vaše iskustva? Već 10 godina sarađujem sa Dunav kompanijom. Osiguravam maline već 10 godina. Preprošle godine sam imao veliku štetu od grada. Šteta je bila ogromna, ali posle određenog vremena došla je komisija, procenila štetu. Šteta je isplaćena u potpunosti, tako da imam lepo iskustvo sa kompanijom Dunav. Dakle, vi ste zadovoljni, niste pretrpili velike gubitke. Ono što gubitke. Kažemo, poljoprivreda, fabrika pod vedim nebom. I šta biste vi savjetovali svojim kolegama, poljoprivrednicima? Pa treba svi da osiguri. Tako da neće sigurno biti u šteti uopšte. Koliko imate hektara pod malinama? 10 ara ima sam. A 10 ari. I koliko to iznosi na godišnjem nivou premija koju plaćate Dunavu? 10.000 dinara. 10.000 dinara. Na godišnjem nivou isplati se više rata i tako da nema problema. I onda ste sigurni, ili tako? 100%.